Opština Bečej nedavno je obnovila deo terena za mali fudbal sa veštačkom podlogom u dvorištu DTV Partizan. Zamenjena je ograda i oštećeni metalni delovi u vrednosti od 900.000 dinara, a na proleće se očekuje zamena same podloge za igru. Ta investicija je vredna oko 2 miliona dinara i plan je da lokalna samouprava sredstva i podršku za realizaciju tog projekta zatraži od pokrajine ili republike. Veštačkog terena za mali fudbal, pored zamene drvenarije i metalnih delova, svakako da nam je cilj da zamenimo i osvežimo ovaj plastični travnati deo, kako bi rekli, ali takođe za to isto su potrebna ne tako mala finansijska sredstva. U iznosu od 2 miliona dinara sa PDV-om dobili smo više ponuda određenih firmi koji se bave upravo ovakvim terenima, tako da to jeste jedan finansijski izazov koji ćemo uspešno rešiti u saradnji sa Pokrajinskim sekretarijatom za sport i omladinu ili Ministarstvom za omladinu i sport. To ćemo još videti, ali svako da nećemo odustati da ambijent u Partizanu osvežavamo, modernizujemo i, kao što sam rekao, izgradnjom još jednog terena dovedemo u stanje gde će mladima biti drago da se u centru Bečeja na jedan kvalitetan i bezbedan način bave sportom. Ono što takođe je od velike važnosti svakako jeste činjenica da je opština Bečeja 2020. godine preuzela, možda svakako možemo reći, aktivniju brigu o DTV Partizan, ne samo zbog činjenice da se neka veća pažnja nije posvećivala ovom sportskom objektu, već i zbog same činjenice da je od 2020. godine u pravno-svojinskim odnosima ovaj objekat jeste pripao konačno opštine Bečej, tako da lokalna samouprava sada ima i pravni osnov da ulaže značajna finansijska sredstva u ovaj hram sportova koji okuplja svakako veliki broj dece i mladih i u unutrašnjem i u spoljašnjem delu. Takođe, u toku je provera i zamena dotrele rasvete na terenu. Kada je reč o unutrašnjim radovima, opština će od sobstvenih sredstava iduće godine obnoviti toalete u DTV Partizan, dodavši da će ovaj prostor u narednom periodu biti obogaćen novom sportskom infrastrukturom. Veoma bitno je da naglasimo da se naša sportska infrastruktura iz godine u godinu modernizuje i da se sve veći broj finansijskih sredstava, značajnija finansijska potpora, ulaže upravo u sve ono što obezbeđuje bolje i kvalitetnije bavljanje sportom naše dece, naše omladine i svih zaljubljenika u sportu. Ono što je u nekom prethodnom periodu urađeno od kada je objekat jeste pripao u svojinskom smislu u opštini Bečeja, to je svakako činjenica da smo zamenili unutrašnju rasvetu, popravili oštećenja na spoljašnjem zidu do ulice, a ono što nas čeka u nekom narednom periodu jeste da u neiskorišćenom delu dvorišta sa desne strane, kada uđete u dvorište Partizana, izgradimo odbojkaški teren ili teren za basket, dok ćemo kod Ministarstva omladine i sporta, nakon rekonstrukcije terena za mali fudbal u Bačkom Petrovom selu i Bačkom Gradištu, pokušati da zajedničkim nekim finansijskim sredstvima, znači sa višim nivoima vlasti, i rekonstruišemo teren za mali fudbal u betonski koji se nalazi u Partizanu, koji je godinama bio stecište velikih fudbalskih turnira i sportskih događaja, koji je svakako, mislim da se slažete sa mnom, zaslužio da mu se posveti pažnja u smislu jedne modernizacije i iskrene rekonstrukcije. Inače, plastična podloga koja je postavljena u maju 2019. godine na betonskom terenu za rukomet i mali fudbal, koju je finansirao Pokrajinski sekretarijat za sport i omladinu, bit će namenjena za bavljanje određenim sportovima u naseljenim mestima u skladu sa potrebama sportista i rekreativaca, objašnjava naš sagovornik. Preduzeće Potisje Bečej pre 10 dana uspelo je da ugasi požar na deponiji Botra, koji je inače bio podzemni i manjeg obima. Radnici preduzeća su uz pomoć mehanizacije iskopali deo smeća kako bi došli do žarišta. Za gašenje je iskorišćeno 8 cisterni vatrogasne službe kao i 1500 kg suvog leda iz kompanije Lindegas. Od 12. od 16 časova do danas nema dima, nema tinjanja, nema nikakvih znakova koji ukazuju na aktivnost. Najbitnije je da smo uspeli da ugasimo taj mali požar koji je bio, da nema više požara na deponiji, da nije došlo do zagađenja, da voda koja je korištena za gašenje nije u toj količini sipana, da je procurila sa deponije van onih naših kanala, upojnih kanala, nismo zagadili okolno zemljište, nema tragova od toga i niko od građana da nismo obavestili, da nije izašlo u javnost, ne bi ni znao da je bilo požara na deponiji, se dim nije osetio, nije bio vidljiv, nije se ni video dim.
U međuvremenu sprovedeno je i termovizijsko snimanje tela deponije. Merena je temperatura deponije i koncentracija gasova u 13 biotrnova do 10 metara dubine. Analize su pokazale da je srednja temperatura deponijskog gasa u stabilnim zonama oko 33 stepeni Celzijusovih, dok je u području zahvaćenom manjim požarom ta temperatura bila nešto viša, oko 40 stepeni. Treba napraviti novo snimanje. Novo snimanje može da se napravi 24 sata posle prestanka padavina kiše ili najmanje 3 dana posle naših aktivnosti na gašenju požara. Poslednje aktivnosti na gašenju požara mi smo imali 12. posle podne u 16 časova. Ne mogu da dođu da nam mere, jer su najavljene kiše. Danas je sve ponovo s njima razgovarao i četvrtak, petak ili možda ponedeljak će doći da ponovo pratit izmerimo. Pratit ćemo prognozu jer ne možemo možda. Novo kontrolno merenje. Na deponiji se i dalje u cilju prevencije nalazi kamion cisterna za gašenje požara, a u preduzeću povećavaju broj radnika koji su obučeni da rukuju njime. Također obrazovali su štab za vanredne situacije koje čine radnici sa sertifikatom protiv požarne zaštite. Pojačan nadzor deponije tu gdje je bilo požara, tih okolnih biotrnova čega su skrenuli pažnju i u toku, tako da 24 sata i u noćnoj smeni svaki sat vremena se obilazi i kontroliše se i gleda se da li slučajno ima indicije ili tragova nekog požara. Sve što smo mogli da uradimo preventivne mere mi smo i do sada radili, nismo očekivali da će se ovo desiti, ali niko nije ni očekivao toliku sušu i tako visoke temperature za tako kratko vrijeme da će tako nešto da bude. U osnovnoj školi Pete Fišandor u Bečeju tokom leta do početka nove školske godine uloženo je više od 10 miliona dinara u opremanje i uređenje školskog prostora u cilju podizanja kvaliteta obrazovanja i vaspitanja. Mi smo deo digitalizacije učionica škola koje pokreće ministarstvo i svaka škola u Srbiji je dobila izvestan broj. Mi smo 36 laptopova, 8 projektora koji je dar ili deo tog projekta. Mi pored toga smo kupili digitalne table i želimo skoro u svaku učionici da već imamo pametnu tablu koja je već neki sljedeći nivo pored običnih laptopova i kompjutera za svako dete. Od 1. septembra deca na raspolaganju imaju novi umetnički kabinet u kojem se nalazi i školska štamparija. Na ovom mestu deca razvijaju svoju maštu, kreativnost, ali i preduzetničke sposobnosti. Aplicirali smo sa projektom Umetnost za nove generacije kod pokrajinskog sekretarijata i oni su prepoznali naše napore i sada imamo prilike sa talentima PFR sekcije da stvaramo u ovom, možemo reći tako, najsavremenijem okruženju. I ponosno mogu da kažem da u posebnom kutku ove naše galerije dobilo je mesto i naša mala štamparija Pefi Print. U osnovnoj školi Pete Fišandor sljedećeg mjeseca očekuju otvaranje high-tech kabineta, čija je vrednost oko 50.000 evra, a finansira ga nevladina organizacija Mesaroš Group iz Mađarske. Bečejska osmoletka bit će jedina u Srbiji koja će imati najsavremenija učila, poput mikrobitova i Lego robota, koje inače koristi sekcija Pefi Robotika. Do sad smo imali dva Lego robota i sad smo se vraćali sa svjetskog prvenstva što se održale u Mađarskoj. Lepo nam je iskustvo bilo i puno smo učili od ostalih, a sad sa ovom pametnom učionicom ćemo dobiti nove robote, 12 robota, što je nam velika pomoć, baš velika, jer sad svako dete će imati svoj robot i mnogo brže će ići taj proces. I ove robote koje čekamo će biti mnogo preciznije i sve nam je dato, tako da na nama je da damo svoj maksimum. Od ove školske godine đaci na raspolaganju imaju i novu sekciju Pefi Biznis namijenjenu učenicima 7. i 8. razreda koji imaju nastavni predmet Svet financija. Cilj učenja preduzetništva je da doprinese razvoju inovativnosti i preduzimljivosti kod dece, da
razvija sposobnost za timski rad, da ideje pretvore u akciju i da kroz razvoj preduzetničkih kompetencija pružimo podršku profesionalnom razvoju učenika u savremenom svijetu koji se sve više i više menja usled tehnološkog razvoja. Sve školske sekcije realizuju se u sklopu obogaćenog jednosmenskog rada. Osnovnu školu Petefi Šandor pohađa 249 rođaka, od kojih najveći broj u nižim odjeljenjima, što je pokazatelj porasta interesovanja đaka za školovanje u ovoj obrazovnoj ustanovi, kaže direktorica i dodaje da škola broji 54 zaposlenih. U gimnaziji Bečej održano je vojvođansko finale tradicionalnog 25. jezičkog takmičenja pod nazivom MIO maternji jezik, kojim se procjenjuje znanje i upotreba mađarskog jezika. Ovo nadmetanje počelo je 1973. godine u šator Rauhilju u Mađarskoj, sastoji se iz pismenih i usmenih zadataka koji provjeravaju upotrebu jezika, gramatiku, ispravnost i veštinu tumačenja teksta kao i izražavanje individualnog, samostalnog i kreativnog mišljenja i svesnu upotrebu jezika. Ovo takmičenje ima veoma dugu tradiciju u Mađarskoj, a od 90. godine je prisutno i u Vojvodini. Imali smo manju pauzu za vrijeme rata, ali takmičenje smo uvek organizovali u Bečeju. Takmičenje se odnosi na celu Vojvodinu, mada je ove godine nešto slabiji odziv škola i učenika. Mi smo na vrijeme poslali pozive i očekujemo da će ovo takmičenje u buduće ponovo biti popularno. Ovdje u Bečeju se organizuje vojvođansko finale, odakle najbolji učenici idu u veliko finale u Mađarsku, gdje će se takmičiti učenici pet država koji žive u Karpatskom basenu i čiji je maternji jezik mađarski. Veoma se radujemo što imamo 7 takmičara i svi učestvuju po prvi put na ovom takmičenju. Raduje me i hrabrost nastavnika koji do sada nisu učestvovali sa decom na ovakvim takmičenjima. Verujem da ovo takmičenje ima budućnost, da će se srednjoškolci sljedeće godine u većem broju odazvati i da će to biti početak jednog velikog napretka. Na vojvođanskom finalu jezičkog takmičenja učestvovalo je 7 takmičara iz 3 škole, iz Sente, Subotice i Bečeja. Moje mišljenje je da je veoma važno kako upotrebljavamo mađarski jezik. Po prvi put učestvujem na ovom takmičenju da bih pre svega stekla iskustvo. Mnogo sam se pripremala u nadi da stignem na veliko finale i nadam se da ću i ovdje, a i na velikom finalu, steći mnogo novih poznanstava. Sa nama su u školi radile 2 nastavnice mađarskog jezika. Prijavila sam se jer sam željela da učestvujem na što više takmičenja. Takmičenja iz gramatike su mi omiljena. Pripremali smo se tako što smo pregledali testove iz ranijih godina i vežbali smo obraćanje pred nastavnicima, a i ispred drugih odjeljenja. Ovo je jedno od najsloženijih takmičenja u Mađarskoj, ističe Barna Baškerekeš, potpredsjednik Saveza negovatelja maternjeg jezika iz Mađarske, dodajući da su se takmičari iz Bečeja na dosadašnjim takmičenjima uvijek isticali i postizali odlične rezultate. Oni takmičari koji su se izborili za učešće u velikom finalu treba prvo da ispune test od 3 sata, odnosno za 180 minuta treba da odgovore na 20 pitanja kojima se u suštini meri znanje i upotreba mađarskog jezika. Drugi deo takmičenja je usmeni, kada žiri zada 3 teme. Od njih treba da izaberu jednu temu i imaju otprilike 20 minuta da se pripreme. Posle toga imaju 3 minuta za govor na izabranu temu, s tim da mogu imati u ruci nacrt izlaganja. Ovo je jedno od najkompleksnijih jezičkih takmičenja u Mađarskoj. Na veliko finale Karpatije od 1992. godine redovno dolaze i učenici iz Vojvodine, a mi smo sada pre svega tu da odaberemo one mlade ljude koji će se izboriti da steknu pravo da učestvuju na velikom finalu. Ono što je još važno istaći jeste da ovo takmičenje u stvari priprema mlade ljude za život, pošto se radi o primjeni jezika, što u pismenoj, što u usmenoj formi. Miodrag Basarić, direktor gimnazije, izrazio je zadovoljstvo što je ova obrazovna ustanova već 25 godina domaćin jezičkog takmičenja MIO maternji jezik i naglasio važnost negovanja maternjeg jezika. S obzirom da se u gimnaziji ravnopravno uče 2 jezika, i mađarski i srpski,
Izuzetno mi je zadovoljstvo da mislim da preko 10 godina, a i mnogo više, se to organizuje u našoj školi gde smo mi domaćini za celu Vojvodinu. Kasnije se to takmičenje, finalni deo, održava u Mađarskoj. Tema je jezik, znači večna tema jeste jezik. Mnogi su rekli da tamo gde jezik umire, nestaje i narod. Nama je stalo kao gimnaziji da očuvamo i srpski i unapredimo, a posebno mađarski jezik i u Bečeju i u Vojvodini, i ta naša ideja se sprovodi kroz ovo takmičenje. Naši učenici uzimaju učešće, ove godine su naša deca koja su učestvovala ranije, mogu reći, i domaćini ovog takmičenja, i oni će voditi takmičenje zajedno sa našim gostima iz Mađarske koji dolaze i koji će praktično biti komisija koja će ispitati tu decu. Fucaleri ekipe Salines Tuzla City osvajači su drugog memorijalnog fucal turnira Goran Stojsavljević Goga, koji se odigravao protekle subote i nedelje u sportskom centru Đorđe Predimbadža. Goran Stojsavljević Goga bio je dugogodišnji član kluba malog fudbala Bečej 2003. On je boje Bečeja branio od 2008. do 2013. godine, a svojim aktivnim igranjem doprinao je njegovom napretku i razvitku. Mnogo nam znači sećanje na njega, uz punu zahvalnost svim građanima Bečeja, opštini Bečej, fudbal klubu i svim ljudima koji su nam pomogli da organizujemo ovaj turnir, koji je bio drugi put, ali je vrlo uspešan takmičar. Njima čestitam, gostima koji su učestvovali u našem. Jako mi je teško sećanje na sina, ali ponosan sam. Bili smo juče i moja familija, sve i unuke i njegove. Ponosni smo na njega i nastavit ćemo dalje tako da živimo sećanju na njega. Organizaciju međunarodnog turnira potpisuju klub malog fudbala Bečej 2003, Kancelarija za mlade opštine Bečej i opština Bečej, a pokrovitelj turnira je predsjednik opštine Bečej Dragan Tošić. Organizacija memorijalnog turnira Goran Stojsavljević Goga opština Bečej podržava sve aktivnosti zapravo ovog kluba, naravno pogotovo ovaj događaj koji nosi jedinstvenu humanu notu, posebnu emociju, jer organizacijom ovog sportskog događaja mi želimo da pokušamo, a sigurno sam u tome da ćemo i uspeti, da našeg Gogu bar delimično otrgnemo od zaborava. Ako se setimo reči Jovana Dučića koji je rekao da umreti to nije ništa, ali biti zaboravljen to je najveća odmazda smrti nad životom, upravo u tom kontekstu leži težina ovog sportskog događaja. Ja mogu samo da budem i zadovoljan i ponosan na klub malog fudbala Bečej zbog inicijative da jednog od svojih saboraca, saigrača na ovaj način podržavaju svake godine. Ekipa Saline se u finalnoj utakmici bila je bolja od Bečeja, ali tek nakon izvođenja penala, jer je rezultat nakon regularnog dela igre bio 3-3. Treće mesto pripalo je ekipi Leteći Holanđanin iz Vrbasa, dok su četvrti bili Fuceleri Tise iz Novog Bečeja. Kao najbolji igrač turnira istakao se Srđan Golub, za najboljeg strelca proglašen je Boris Bodonji, dok je za golmana turnira izabran Armin Mujić iz Salines Tuzla Citya. Turnir je protekao u jako dobroj atmosferi, bile su solidne utakmice, finale je bilo pravo prvoligaško, prava prvenstvena utakmica, publike je bilo u solidnom broju. Ono što mogu da kažem jeste da smo imali malih problema, ali smo sve rešili kako treba i u skladu sa nekim normama i standardima jednog sportskog takmičenja. Zahvalio bi se pre svega porodici Stojsavljević koja nam je omogućila da to ime i prezime našeg druga iskoristimo za ovakvu jednu lepu manifestaciju, posebno ocu Rajku, i zahvalio bi se opštini Bečej, Danetu Mandiću i Draganu Tošiću koji su i ove godine to podržali bez da su imali ikakvu zadršku. Kada je reč o ekipi kluba malog fudbala Bečej i ligaškog dela, on se nastavlja ovog vikenda, a na parket sportskog centra Đorđe Predimbadža dolazi ekipa Novog Pazara. U suštini očekuje nas jedna tvrda utakmica. Novi Pazar je dugogodišnji prvoligaš. Oni su malo promenili ekipu, ali u suštini i okosnica tima, to jest kostur, je ostao isti. Znači, igrači koji dugo godine igraju u prvu ligu, dobri proligaški igrači. Ja se nadam da ćemo ostvariti dobar rezultat i pozvao bi publika da dođu što većem broju da nas podrži, jer to nam je izuzetno važno zato što sve ovo radimo izbog publike.
podsjetimo, drugo kolo prve Lige Srbije i meč sa Novim Pazarom igra se u subotu sa početkom od 19 časova. Na deo grada u Bečeju, koji nosi naziv Mala Bosna, oživljava, dobija na značaju i ume da bude mesto dobrog raspoloženja, zabave svih nacija i generacija, svedoči manifestacija Zavičajni dani, koja će predstojeće subote po četvrti put biti održana na Dudari, odnosno Šištaku. Nosioci organizacije, Udruženje građana Zavičajni dani i prva mesna zajednica Ivan Perišić pripremili su za 24. septembar bogat sportski, gastronomski i muzički program. Cilj ove manifestacije je očuvanje kulturnog nasljeđa naroda sa ovih prostora. Kulturno nasljeđe podrazumeva dobra koja su nasljeđena od prethodnih generacija ili se stvaraju u sadašnjosti, ali imaju specifičnu vrednost za buduće generacije. Manifestacija Zavičajni dani upravo služi da se pokaže deo tog kulturnog nasljeđa kroz razne sadržaje poput starih sportova, starih prikazivanja starih zanata i rukotvorina, zatim muzike i igara. Druženje u ambijentu, kao što je ova manifestacija, podrazumeva bolje upoznavanje, znači, svih prisutnih sa različitim kulturnim i istorijskim nasljeđem. Želim da pozdravim Udruženje građana Zavičajni dani i njihovu inicijativu da zajedno sa nama organizuju ovu manifestaciju Zavičajni dani, koja će se održati sad po četvrti put. Pauza je bila 2 godine. I svima nama poznatih razloga, jel, pandemije koronavirusa. E sad smo, eto, u želji da to nastavimo i da organizujemo da se to održi. Spremni smo da pomognemo i finansijski i logistički što se tiče manifestacije i želimo da to, eto, postane brand i Male Bosne i prve mesne zajednice i nama je čast što ćemo učestvovati u tom svemu. Iskoristila bih priliku da pozovem građane Bečeja i okolnih mesta da dođu i da podrže ovu našu manifestaciju. Sportska nadmetanja poput bacanja kamena s ramena, skoku dalj iz mesta, nadvlačenje konopca i mnoga druga samo su deo sportskog dela programa. Sportski deo počinje u 14:30 časova. Znači, učestvuju deca u skakanju u džakovima i nošenju ping-pong loptica u ustima. A za odrasle predviđeno je skok udalj, nadvlačenje konopca i bacanje kamena sa ramena. Završetak ovih igara se predviđa oko 17:30, kad će biti podeljene i medalje. Što se tiče prijava, prijave se vrše ili u mesnoj zajednici ili kod Milorada Rakića na broj 063-707-4224. Nakon sportskog dela, domaćini počinju sa podelom slatkih i slanih đakonija. Pljeskavice će se deliti negde između 15:30 i 16:00, znači 15:30 i 16 časova, i delit će se dok se ne potroši sa materijalom. A za decu će biti organizovano, znači, kokice i šećerna vuna. Za najmlađe posetioce manifestacije upriličene će biti dečije radionice od 15:30, potom sledi dodela nagrada za najbolje u sportskim disciplinama. Od 18 se očekuje pozdravna reč organizatora, nakon čega sledi zabavno muzički program Zavičajnih dana. Manifestacija će se završiti sa koncertom gde će učestvovati Jovica Medar, lokalni izvođač, i Savo i Ljubiša, momci koji imaju svoj bend i dolaze iz Novog Sada. Tako da očekujemo da će biti velik broj posetilaca, upravo ih i pozivamo da se pridruže i uveličaju ovu manifestaciju, a za vršetak manifestacije predviđen je do 24 časa. Prijave informacije za sve zainteresovane izlagače na manifestaciji mogu se dobiti i izvršiti do 23. septembra u prvoj mesnoj zajednici Ivan Perišić od 8 do 13 časova.
Kuglaški klub Vojvodina iz Bačkog Gradišta savladao je ekipu Slavije iz Kovačice sa 5:3 i time zabeležio drugu pobedu od početka prvenstva. Najbolji rezultat u ekipi Vojvodine imao je Gabor Kurcinak 598, a u gostujućoj ekipi Jaroslav Strakušek 566. Ostali igrači Bačkog Gradišta zabeležili su sljedeće rezultate: Kaćanski 561, Radatović 535, Varga 248, Tot 292, Vojnović 514 i Erdeljan 582. Kovačica je tradicionalno neugodan protivnik ovdje u Novom Bečeju, isto jedan od kandidata za plasman u viši rang. Ostvarili smo ono što je zacrtano, znači ovo je drugo kolo. Prvo kolo smo također jednog od kandidata za ulazak u viši rang pobedili na njihovom terenu, to je ekipa Jadrana iz Golubinaca. Sljedeće kolo očekujemo opet još jednog kandidata za ulazak u viši rang. Dosta imamo nepovoljan raspored, znači putujemo u Apatin, ekipi Apatina, ali evo kažem, dva kola, dvije pobjede, u trećem kolu također pokušavamo da pobedimo i da držimo to prvo mjesto. Inače, cilj nam je ulazak u Superligu, nadam se da ćemo to ove godine uspjeti da ostvarimo, jer kompletirali smo se, nemamo povređenih igrača, ako tako ostane do kraja, mislim da neće biti problema. Omladinski fudbalski klub Bečej 1918 minule subote u okviru 6. kola Srpske lige Vojvodina savladao je na gradskom stadionu Kretise ekipu Tekstilca iz Odžaka sa 3:2. Po veoma lošim vremenskim uslovima, ekipa Bečeja uspjela je da iznenadi i savlada favorita u derbiju kola, jer podsjetimo, Tekstilac se do ovog meča nalazio na 3. poziciji na tabeli, a Bečej i lestvicu ispod. Ono što je bilo najavljeno, to je ispunjeno, kaže trener Bečeja Lazar Debižljević. Angažovanošću i disciplinovanom igrom, momci sa Tise zasluženo su upisali 3 nova boda po kišovitom vremenu i natopljenom terenu, a publika je i više nego uživala u sadržajnoj utakmici sa velikim brojem šansi i 5 golova. Sam početak utakmice to je obećavao da smo na pravom putu, tako da smo ranim golom Nenada Kudrića poveli sa 1-0. Namjerno smo, na neki način je i deo taktike bio da protivniku prepustimo posjed. Sačekali smo našu priliku u 26. 7. minutu kada je Varga odlično prošao po desnoj strani i Tomić je postigao gol glavom za 2-0. Nakon toga smo nastavili sa istom igrom, nismo odustajali, nismo shvatili utakmicu završenim. Imali smo još jednu idealnu priliku, međutim golman protivnika se dobro snašao i odbranio. Mi smo eto dopustili da primimo gol posle kornera i samim tim vratimo protivnika u život. Drugo poluvreme smo krenuli kao da je 0-0, međutim eto desilo nam se da smo napravili jednu taktičku grešku i protivnik je brzo izjednačio. Nešto što me stvarno raduje jeste da nismo odustali, da smo vjerovali u tu pobjedu i da smo nakon posle još jednog prekida da smo uspeli da postignemo 3-2. Do kraja smo imali još neki napad, imali situaciju 1-1, također i protivnik imao dosta dobrih šansi. U narednom 7. kolu ekipa Bečeja putuje u Sombor na meč sa prvoplasiranim Radničkim 1912, koji je pretendent za ulazak u viši rang, dok će sljedeće domaćinstvo odigrati 1. oktobra sa ekipom 1. maj Ruma. Ne smemo ni posle ove pobjede da poletimo, moramo da ostanemo čvrsto na zemlji, da nastavimo idealno da radimo. Također ovaj neki mikrociklus koji smo nesrećno počeli porazom od Elemira, ali s pobjedom protiv ekipe Tekstilca smo uspjeli da se vratimo na pravi put. Sigurno neće biti lako u Somboru, zatim i 1. maj Ruma, tako da očekujem da eto, u ove dve utakmice da pre svega damo sve od sebe, da ponovimo sličnu igru i da idemo bez straha i da nadigravamo, igramo fudbal i da, nadam se, ostvarimo pozitivan rezultat.